poštovani gledalci, pozdravi iz sportskog centra Slana Bara u Novom Sadu. U hali ovog centra odigraće se utakmica četvrtfinala Kupa Srbije za rukometaše, u kojoj će se sastati po mnogima dve najbolje srpske ekipe u ovom trenutku, domaća Vojvodina i niški Železničar. Biće to i repriza finala iz prošle sezone. Tada je pobjeda pripala niškom timu i sigurno da je i taj poraz u ovom takmičenju motiviše za novosadski tim. Očekujemo svakog trenutka da se igrači pojave na terenu i učinit će to prvo gostujući tim. Za Nišu je nastupaće. Prvim 1 Nikola Matović, 4 Nemanja Milovanović, 8 Stevan Sretenović, 9 Andrija Mađar, 10 Predrag Bejin, 14 Marko Milosavljević, 15 Nemanja Živković, 17 Đorđe Spasić, 22 Dobrivoje Marković, 23 Vladimir Jevčić, 26 Miloš Božović, 32 Aleksa Krajić, 44 Matija Pižurica, 65 Aleksandar Pavlović, 81 kapitan ekipe Miroslav Kocić i sa brojem 89 Ante Babić. Trener niškog tima, velikan rukometa na ovim prostorima, jedan jedini jedinstveni Veselin Vujović. Ostao je van protokola, van zapisnika zapravo Darko Stošić, a na drugoj strani novosadski tim u duelu sa Železničarem igraće u sledećem sastavu. Vidimo da prvi na teren izlazi kapiten golman Svetislav Verkić, svakako i najiskusniji u redovima Novosađana. A tu su još sa brojem 3 Alen Ovčina, sa brojem 5 Srđan Milić, broj 6 nosi Milan Mirković, 10 je Duško Čelica, 12 Bojan Perović, 20 Stefan Ilić, 23 Saša Marijanac, 25 Nemanja Ratković, 27 Rajko Prodanović, 29 Branko Tomić, 31 Strahinja Stanković, 33 Jovica Nikolić, sa brojem 35 Goran Trkulja, 69 Miloš Grozdanić i broj 92 nosi Nemanja Vukšićević. Trener ekipe je Boris Rojević. Dakle, to je sastav Novosađana, domaćina u ovom meču za susret sa Nišlijama. Veliki takmičarski naboj postoji između ova dva tima. A pravdu u ovom duelu delit će par iz Beograda. U njemu su Marko Boričić i Dejan Marković. Delegat Rukometnog saveza Srbije je Ivan Mandić iz Kosovske Mitrovice. Kontrolor je Branka Marić iz Pančeva. Treći put će se sastati u takmičarskom meču u ovoj sezoni ova dva tima, a pre nego što nastavim sa pričom da čujemo i himnu Srbije. Dakle, lepo uvertira na startu četvrtfinalnog meča u kome se traži poslednji učesnik finalnog turnira koji će se naravno vikenda održati u Smederevu i već je izvesno da će se u prvom polufinalu sastati Dinamo i Metaloplastika. Radnički iz Kragujevca čeka pobednika ovog duela i svakako
imaće najtežeg mogućeg protivnika, Radnički kao jedini predstavnik Super B lige u završnici takmičenja. Inače, da kažem i to da je do sada Partizan najveći broj puta osvojio Kup Srbije, 4 puta. Vojvodina i Železničar učinili su to po 2 puta. Novosađani, 2011. odnosno 2015. godine. Nišlije, već sam rekao, u prošloj sezoni savladali su upravo Vojvodinu, a do titule su došli i 2014. godine. Uz to, Novosađani su igrali još 2 puta u finalu, 2016. i 2018. godine. Kada već pobijem pobjednike, da kažem i to da su i igrači Kolubare 2 puta triumfovali u takmičenju za kup, a po jednom su to učinili Crvena zvezda i Metaloplastika. Kažem, u pitanju samo kup takmičenje od trenutka kada je Srbija postala samostalna nezavisna država. Rekao sam, 3. put u ovoj sezoni u takmičarskom duelu sastaju se Železničari Vojvodine ili Vojvodine i Železničar, sa jednom. Prvi put je to bilo u okviru prvog kola SEHA lige. Novosađani su triumfovali u Nišu 27-20. 4. decembra u meču 10. kola, upravo u ovoj hali bilo je nerešeno 27-27. I sigurno da je Železničar, kada je bar kup u pitanju, osokoljen prošlosezonskim triumfom nad Vojvodinom, ali upravo taj triumf će naterati Vojvodinu jednostavno na veći oprez, ali ne treba sumnjati u to da su oba tima izuzetno, izuzetno motivisana za ovaj duel. Da li je ovo finale pre finale? Metaloplastika je sinoć u prvenstvenom meču savladala pančevački Dinamo i nagovestila da možda izrasta i u nekog favorita u završnici kupa, ukoliko uopšte možemo tražiti favorita u jednom ovakvom takmičenju. Počela je utakmica, prvi napad na meču za Nišlije koji igraju u Teget opremi. Na golu je jasno Kocić, rešio je to bolno pitanje u niškom timu u ovoj sezoni. Pabić. Na desnoj strani je kao bek Predrag Vein. Na desnom krilu je Nemanja Živković. Trenutno na srednjem beku Sretenović. Na levom beku Milosavljević. Ali ništa od ovog napada niškog tima. I na levom krilu Đorđe Spasić. Uzvraća Vojvodina Marijanac. Fauliran je i evo je odmah i prvog sedmerca i isključenje na 2 minuta za Marka Milosavljevića. Posle 52 sekunde igre dosuđena najstroža kazna u prvom napadu novosadskog tima. Jasno, Verkić je pokušao na golu, tu su još Mirković, potom Rajko Prodanović, Goran Trkulja. Zastao sam kako bi ispratili izvođenje ovog sedmerca. 1-0, Vojvodina vodi pogodkom Grozdanića, koji je bio najbolji strelac u ligaškom delu regionalnog takmičenja. Na ulasku u 2. minut doneo je početnu prednost novosadskom timu, koji ima mnogo veću podršku sa tribina u Slanoj Bari u odnosu na Nišlije. Da, ispratimo drugu akciju niškog tima. Deveterac. Posle preigravanja Pavlovića i žuti karton je pokazan Čelici. Pavlović. Vein za trenutak. Babić, Vein. Sretenović. Pavlović. Traži prolaz Pavlović. Samo novih 9 metara za niški tim. Još jednom Pavlović. Sretenović sa zemlje izblokirao je taj šut Trkulja, ali bit će lopta za Železničar. Ušli smo u 3. minut susreta. Pavlović. Sretenović. I evo sada i prvog isključenja za domaći tim. Na 2 minuta će Duško Čelica. Dakle, petorica igrača u ovim trenucima će biti na terenu. Negoduje je baš Čelica zbog ovog, zbog ovakve odluke arbitara. Lopta za niški tim
a 48 sekundi će i jedni i drugi igrati sa po petoricom rukometaša. Nastavlja Železničar svoju akciju, traži izjednačenje u ovom napadu, Pavlović. Vejn, Sretenović, otvori mu se put, Berkić brani. Ali evo sada i Sretnerca za Železničar, posle prekušaja Mirkovića. Ko će preuzeti odgovornost? Đorđe Spasić, nekadašnji igrač Kruševačkog Napretka, Kruševačkog Radničkog, Slog iz Požege. Siguran je Spasić u realizaciji. Sedmerca donosi izjednačenje 1:1, dakle oba gola postignuta su sa linije 7 metara. Vojvodina ima nov napad. Ulazi sada i Ilić, upravo sa loptom, Tomić, Nikolić, Prodanović, Nikolić. Ne žuri se sa ovom akcijom domaćem timu. Vratio se Milosavljević, sad je Železničar kompletan. Brani sa svom četvoricom rukometaša ovaj napad domaćina. Prekršajem je zaustavljen Stefan Ilić. Deveterac za novosadski tim, koji će još 50 sekundi igrati bez isključenog Šelice. Ilić ponovo igra u prekidu. Nastavit će Vojvodina sa napadom. Ilić. Tomić za trenutak bio posledu lopte. Nikolić na desnom beku. Tomić. Ilić. Nikolić. Dobro reaguje Spasić u odbrani Železničara. Ne dozvoljava prolaz. Nastavak napada Vojvodine. Morat će da se šutira. Arbitri su podigli ruke. Prijeti opasnost od uzimanja lopte zbog pasive. Još jedan prekršaj prave Nišlije. Na nedozvoljen način zaustavljen je Branko Tomić. Kompletirala i Vojvodina svoje redove. I novi prekršaj nad Tomićem. Deveterac. Ilić iz daljine pogodio je, kao da je potez bio zaklonjen. Prvi gol iz igre na ovoj utakmici, ali brzi centar, Verkić brani. Njegova prva intervencija, ostaje plus jedan za domaći tim. Sada i Kocić siguran. Ali dolazi Vojvodina do lopte, period grešaka i na jednoj i na drugoj strani. I evo novog pogotka, Šelica. 3:1 na isteku petog minuta. Odbranio je Zicer Kocić, ali posle spušene reakcije Nišlija, Novosadnici su došli do lopte i time idu dva gola prednosti. Gol je postigao Predrag Vejn, 3:2. Dakle, po jedan gol Vejna i Spasić u niškom timu. Odnosno, na drugoj strani, Čelica, Ilić i Grozanić bili su precizni u dosadašnjem toku meča. Novi napad za Vojvodinu. Nikolić, Marijanac. Nikolić, Marijanac. Kompletno promenjena bekovska linija Novosađana, Trkulja, Čelica, najkorpulentnije, rekao bih, u redovima novosadskog tima, sada duel sa Vejnom. Deveterac je suđen za domaću ekipu. Treba da izvede ovo slobodno bacanje Trkulja. Marijanac, Nikolić, Marijanac, Nikolić, ide lopta sada za trenutak do Čelice. Nikolić, Čelica, ispada mu lopta, imali kontre. Sa desne strane pokušao je Nemanja Živković, ali sada greši i Čelica. Novi napad za Železničar. Vejn, Milosavljević, Sretenović. Milosavljević, Vejn,
između dvojci igrača Vojvodine, gospođa izvodi samo prekršaj za 9 metara. Vejn, Milosavljević, Sretenović. Vejn, Babić, Vejn, Milosavljević, Sretenović, pokušao je Vejn, možda pod prekršajem, ali nova greška je u Vojvodini organizaciji napada. Sretenović, na desnoj strani Vejn, ne vidi to Sretenović, završao ipak ovu akciju Marko Milosavljević i donosi izjednačenje, 3-3 u 8. minutu prvog poluvremena. Ova koja, čini mi se, Vojvodina prodala lopte u dve prethodne akcije u organizaciji tih napada. Jednom je Čelica dopustio da mu lopta izađe van terena, a videli ste situaciju posle koje je Milosavljević donio izjednačujućih 3-3. Novi napad za Novosađane, Marijanac, Nikolić. Marijanac, Trkulja, Nikolić, Ilić, ide lopta na poziciju levo krila sa koje je neumoljiv Miloš Grozdanić, 4-3. Ušli smo u 9. minut. Milovanović, Vejn, šta je sada pogodio Vejn, dosta teška pozicija za njega, ali donosi izjednačenje, 4-4. Dakle, rezultatski egal u uvodnom delu meča. Imala je Vojvodina u jednom trenutku plus 2 u 5. minutu, kod stanja 3-1, usledila su potom dva vezana pogodka Železničara. Egal i sada, 4-4, nešto više od 8,5 minuta prošlo od početka ovog susreta. Ilić, Marijanac, Nikolić. Vojvodina u SH Ligi je imala prosek od 24,5 data i 26,8 primljenih golova. Dakle, Železničar na osnovu toga može se reći da je u odnosu na Novosađane ta ekipa koja igra za gol više, postigla je u prosjeku 25,7, ali primila nešto više od 28 golova po utakmici. Su neke karakteristike koje možda mogu da odluče pobednika. A utakmica zanimljiva i po tome što su se oba tabora odlučila za iskusne čuvare mreže. Verkić na jednom, odnosno Kocić na drugoj strani, rekao sam već da su Nišlije dugo u ovoj sezoni tragale upravo za rešenjem na golmanskoj poziciji. Takođe, iskustvo Veselina Vujovića na klupi i jedna snaga i energija nadolazećeg Rojevića je još jedan segment koji će u dobroj meri odlučivati o pobedniku ovog meča. Vidjet ću tu svakako trenerskih, taktičko-tehničkih zamki. Usto da pomenem i to da je i duel bivših reprezentativaca na različitim krilnim pozicijama, Markovića koji ima problema sa bolešću tokom ove nedelje i Prodanovića na drugoj strani. Nikolić u napadu za Vojvodinu, dvojica igrača Železničara, zaustavljen je na nedozvoljen način. Nastavlja domaći tim akciju, Nikolić, Marijanac, Ilić, skida ovu loptu Kocić, njegova druga odbrana. Ostaje 4-4 i napad za Železničar koji može da donese i prvo vođstvo Nišlijama na ovoj utakmici. Milosavljević, Sretenović, Milosavljević, Vejn, Živković za trenutak, Milosavljević, Sretenović, Vejn, Živković, Milosavljević, ulazi Spasić u sredinu, kao pomoćni pilot na liniju 6 metara, spušta se lopta za Babić, ali ne dolazi do njega, evo prilike za kontru Vojvodine. Ipak nedovoljno od strane Kocića, prozreo je nameru Grozdanića koji je opisao svoj treći pogodak. 5-4, prednost Vojvodine. Milosavljević. Pogodila lopta nekog od igrača Vojvodine u nogu, čini mi se Trkulju, ali suđen je prekršaj bez obzira na to. Sretenović.
Vejn, Sretenović. Milosavljević, Vejn, brani Verkić, druga intervencija, po dve intervencije oba golmana. Marijanac u kontrakciji na drugoj strani. Ušao je među dvojici igrača u zonu sumraka, zaustavljen. Vraća se za napad Vojvodine Nikolić, odnosno Milovanović za odbranu Železničara, ostao je Prodanović sam i pogađa. Rajko Prodanović, prvi gol. I drugi put, plus dva za Vojvodinu u 13. minutu, 6-4. Bilo je 3-1 u 5. minutu, sada 6-4. U toku je 13. minut prvog poluvremena. Pavlović. Sretenović, Pavlović, Vejn. Pavlović. Živković, Pavlović. Sretenović. Vejn. Zaustavio ga je Marijanac. Deveterac za niški tim. Pavlović, Vejn. Pavlović. Pasić. Prolazi Vejn. Samo spoljni deo mreže. Šut pod prekršajem. Žuti karton. Pokazan je Trkulji. Ušli smo u 14. minutu prvom poluvremenu. 6-4. Prednost na strani Vojvodine. Polovinu golova za svoj tim. Za Novosadine. Postigao je levo krilni napadač Miloš Grozdanić. Po jednom precizni su bili Čelica, Ilić i Prodanović. Na drugoj strani dva pogotka Vejna, a po jedan Milosavljevića i Đorđa Spasića koji je bio predstavljen sa linije 7 metara. Nastavak akcije gostujućeg tima. Pavlović, Vejn, Pavlović, Sretenović, Spasić. Lepa akcija i šut Sretenović, ali nema gola ni prekršaja. Prodanović u kontri. Još jednom rešava u situaciju sa Bogdanom Kocićem. Dva vezana pogotka Rajka Prodanovića i odmah reaguje trener Veselin Vujović, ne želi da stvari odu predaleko, 7-4 vodstvo Vojvodine. Vidjet ćemo da li će ovi savjeti stratega niškog tima i selektora slovenske reprezentacije promeniti nešto u odnosu snagu na terenu, da li će Železničar naći način da uhvati ponovo rezultatski priključak. Prvi put Vojvodina je došla do 3 gola prednosti u ovom meču, u kojem vlada zaista odlična atmosfera. Nije hala Slana Bara ispunjena do poslednjeg mesta, ali, kažem, navijenje u fair, korektnim i sportskim tonovima. Još 10 sekundi, pa će biti okučan prvi timeout zatražen sa klupe na koje je Vujović. Od vodstva novooslovskog tima 7-4 u 14. minutu prvog poluvremena. Za sada po jedno isključenje na obe strane i po jedan dosuđeni sedmerac. Nastavljeno sa igrom, Milovanović, Spasić. Sada po prvi put u redovnog Železničara na liniji 6 metara Jevtić, zamenio je Babića, koji je bio starter na ovoj utakmici. Pavlović, Milovanović, Pavlović, Vejn, Pavlović, Vejn. Dobra reakcija Stefana Ilića. Deveterac za Železničar. Pavlović, Spasić, Milovanović, Vejn, Pavlović, Živković, Vejn. Ide lopta na Jeftića, između dvojce, trojce igrača Novosađana. Prekršaj nad pivotmenom Nišlija. U akciju u redovno Železničara. Trkulja izuzetno borben, faulirao je Milovanovića.
Pavlović. Ne dolazi lopta do Jertića i pripašće novosadskom timu. Ostaje 7-4, sredina prvo poluvremena. Utakmica četvrtfinala Kupa Rukometnog Saveza Srbije. Duel u Novom Sadu između Vojvodine i Železničara, duel finalista iz prošle sezone. Slavio je Železničar 21-19. Tada i, kažem, došlo do drugog trofeja ove vrste u svojoj klubskoj istoriji. Napada Vojvodina za plus 4. Nikolić, Marijanac. Nikolić, Čelica. Nikolić, Vučićević ušao u igru, zamenio je Trkulju. Čelica, Nikolić, ne može da prođe između Vejna i Milovanovića, 9-1 za Vojvodinu. Marijanac, Nikolić, Marijanac, pokušao je da uposti Vučićevića, nije prošlo to pregradnje, ali nastavlja Vojvodina na akciju, Čelica još jednom na... Vučićevića koji je lobom upisuje svoj prvi pogodak na utakmici, 8-4. Uzvraća Nemanja Milovanović, smanjuje na 8-5, 17. minut je u toku. Prvi pogodak Milovanovića. A nov napad za Vojvodinu. Ostao je sada Čelica na klupi, umjesto njega Stefan Ilić. Stanković na desnom krilu, Nikolić. Marijanac, česte izmjene u novosadskoj ekipi, forsira Boris Rojević. Vučićević, Marijanac, nezgodno je bila lopta, jedva je i prihvatio. Osvojili su je igrači iz Niša. Evo prilike da priđu sa zaostatkom na minus 2. Milovanović, Jestić vodi veliku bitku na liniji 6 metara, okružen je Vučićevićem i Marijancem. Milovanović, Vejn, Milovanović, Pavlović. Vejn, Milovanović, Jeftić. Vejn, Milovanović, Pavlović protiv Marijanca. Do 1-1 srednjih bekova. Nastavlja niški tim akciju, Milovanović, Pavlović. Takva šut sada Pavlovića, prvi gol, 8-6 u 18. minutu. Ali vrlo brzo na drugoj strani Stefan Ilić za vodstvo 9-6. Fauliran je Milovanović u napadu za Železničar. Deveterac za Nišlije. Osamnesti minut na isteku. Čuva Vojvodina tih plus 3, do kojih je došlo u 14. minutu kada je povela sa 7-4. U jednom trenutku bilo je i 4 gola viška. Nastavak akcije. Segrač Železničara, Pavlović, Vejn, Pavlović, Milovanović ima otvoren put, lobovo je Verkić, ali pogodio samo gornji deo prečke, ostaje 9-6, Čelica, Nikolić, nema gola, prekušen u napadu Nikolića, lopta za Železničar, Živković, Vejn, Pavlović, Vejn, Pavlović, Milovanović, Pavlović, Vejn, Pavlović, Živković, Milovanović, pravo u Verkića, treća intervencija golmana Vojvodine na drugoj strani, neumoljiv je Miloš Grozdanić, najefikasniji akter do sadašnjeg toka meča, 10-6 drugi put, Vojvodina na plus 4. Rekao sam već, Grozdanić je bio najefikasniji u regionalnom CK takmičenju,
postigao je 102 gola u ligaškom delu. Pavlović, Vejin, nije odbranio, ovo bilo za Verkića, pravi projektil od strane Predraga Vejina, njegov treći gol. 10-7. 10,5 minuta do kraja prvog poluvremena. Nastavlja Rojević sa čestim izmenama, dobija sada priliku i na levom krilu Alen Ovčina. Igra u prekidu, čini mi se da je problem sa loptom, zamenjena je. Stanković, Nikolić, Tomić, Čelica, Ovčina, Čelica, Tomić, Nikolić, Tomić. Dobar izlazak Vejna, dolazi do lopte. Spasić. Lako rešao ovo Spasić. Drugi gol, njegov prvi iz igre. Smanjuje na 10:8 s početka 21. minuta. Isključen je u redovima Vojvodine Jovica Nikolić. Drugo isključenje za domaći tim. Da vidimo, mogo je želi Železničar da iskoristi tu prednost od igrača više. Napad domaćina, Čelica, Tomić, Mirković, Tomić, Stanković za trenutak, Mirković, Čelica i timeout traži Boris Rojević, strateg novosadskog tima, na 9,5 minuta pre kraja prvog poluvremena, kod vodstva Novosađanja 10:8, u domaćem timu sa 4 gola. Najefikasniji je Miloš Drozdanić. Po 2 postigli su Ilić i Prodanović, po 1 Čelica i Vukčićević. 3 odbrane upisao je Svetislav Verkić. U niškom timu 3 pogotka Vejna. 2 puta predstavljen je bio Spasić, po jednom Milosavljević i Pavlović, a 2 odbrane zabeležio je do sada Miroslav Kocić. Po 1 smerac na obe strane, oba su i realizovana. 2 isključenja Vojvodine, 1 Železničara, još minut i 34 sekunde. Niški tim imaće prednost igrača više na terenu. Već sam u nekoliko navrata pominjao Zeka ligu, Vojvodina je ligaški deo završila na 6. mestu, sa skorom od 7 pobjeda, 1 nerešene igre i 10 poraza, 22 boda. Železničar je takmičenje završio na 8. mestu, 5 pobjeda, 1 remi i 12 poraza, 16 osvojenih bodova. Nastavila je Vojvodina napad. Čelica, Tomić, Mirković, Tomić, pravu Kocića, ali suđen je prekršaj. Nastavit će Novosađani sa napadom. Živu loptu uhvatio je Kocić. Tomić, nema još mnogo vremena za akciju Novosađana. Čelica, dobar start Vejna. 9 terac za domaći tim. Morat će da se prebriše teren pre nego što se nastavi sa igrom. 22. minut u toku. Ubacio Rojević u ovom napadu i Srđana Milića. Pomera time Čelicu na srednjeg beka. Bez obzira što Vojvodina već neko vreme ima konstantnu prednost, imaš ovde dosta da si igraš, uvek sve je otvoreno po pitanju preostalog putnika na finalni turnir Kupa Srbije. Mirković, Milić, Šelica spušta loptu na levo krilo, ali ništa od svega toga, već prilika za novi napad Železničara i da se prednost smanji u minimalan okvir. Sve je odlično uradio Stevan Sretenović, njegov prvi pogodak za 10:9. Dakle, serija Nišlija, bilo je 10:6 za Vojvodinu u 19. minutu, sada 10:9.
vraća se u potpunosti Željezničar u igru, u onom rezultatskom smislu. A Vojvodina u još jednom napadu. Čelica. Milić, Čelica, Mirković, Čelica. Vučićević za trenutak, Milić. Teška pozicija za njega, ipak izvodio je prekršaj. Dobra reakcija Pižurice u odbrani Željezničara. Vraća Rojović u igru Nikolića. Milić. Vučićević. Nikolić. Čelica silovito, ali dobra reakcija Miroslava Kostića. Treća odbrana. Evo prilike za izjednačenje. Živković. Pavlović. Staju na loptu u niškom timu. Ostavlja Pavlović napad. Vejn. Sretenović. Vejn. Pavlović. Jeftić oslobodio se na liniji 6 metara Čelice i postigao svoj prvi gol na meču. 10-10, serija Željezničara koja traje. Od 10-6 uspeli su izabranici trenera Veselina Vujovića da vrate egal u ovaj meč. 10-10. Nove promene za napad Novosađana. Vraća se Trkulja na liniju 6 metara, ali i kompletna bekovska linija. Nikolić, Marijanac, Ilić, Marijanac, Nikolić, Trkulja, Nikolić. Odlično se snašao sada Strahinja Stanković na liniji 6 metara i prekida tu seriju gostiju. 11-10 u 24. minutu. Greška u napadu Pižurice. Oto je loptu Čelica i dobio za to 2 minuta, ali i Pižurica. Obostrano isključenje. Već drugo za Čelicu. Kažem, ima ovde Varnica. Koje traju i sada neko od gledalaca je ubacio predmet u teren. Vidjet ćemo kako će reagovati službena lica na ovom meču. Mislim da je to neko od pristalica novosadskog tima. Zakon je taj središnji deo terena sa naše komentatorske pozicije. Tu je i kontrolor ovog meča Branka Marić. Da vidimo da li će zahtevati možda se i taj deo terena, taj deo gledališta zapravo isprazni. Evo sada i duela trenera, verbalnog duela trenera Veselina Vujovića i pristalica i mnogih članova uprave Novosadskog kluba. Teško je razumeti u toj gužvi ko je ko, tu svi su leđima okrenuti. Žestoke gestikulacije i jednih i drugih. Poznato je da postoji naboj u odnosima ova dva tima. Pokušava Jeftić da smiri svog trenera. Žestok je Veselin Vujović u nameri da se na verbalan način obračuna sa članovima uslovno rečeno novosadskog tima. Kažem, teško je da razaznate ko je ko tu, svi su leđima okrenuti u odnosu na našu komentatorsku poziciju. Vidit ćemo da li će se strasti smiriti. Na semaforu stoji Tiče rezultata 11-10 za Novosađane. Bliže se istek 24. minuta, već više od 2 minuta traje ovaj prekid. Pune ruke posla za delegata Ivana Mandića i kontrolora Branku Marić. Rekao bi da je sve počelo kada je neko iz prvog reda tribina, da li flašu ili nešto drugo predmet, svom žestinom uputio ka terenu. I žuti karton
je pokazan. U ovoj guži nisam najbolje vidio, ali nekom iz redova niške ekipe ostaje odluka o posljednom isključenju Čelice i Pižurice. I zapravo od tog duela njih dvojice sve je nekako i počelo. Taj kontakt kao da se u određenoj meri preneo i na tribine. Očekujemo da se steknu uslovi da se nastavi sa igrom. Još uvijek. Traja rasprava uz out liniju po sredini terena. Trebalo bi da se konačno i nastavi sa igrom. Vojvodina će imati loptu za nastavak napada. Što se te varnice nisu prenale među igrače. Nastavljeno se igrom. Nikolić. Prodanović, Nikolić. Marijanac. Ilić. Marijanac, Trkulja, Ilić, Nikolić. Odbrana Kocića, ali ponovo je bio to šut pod prekršajem. Deveterac za Vojvodinu. Marijanac, Ilić, Marijanac. Nikolić. Pogađa Nikolić. Gol, 12-10, sada je Pavlović zamenio Kocića za ovaj napad. Mreža Železničara u ovim trenutcima prazno, učinili su takav potez i osvađeni u prethodnoj akciji. Pavlović, Bejn. Prema Pavloviću i evo novog penala za Železničar drugog po redu. Prvi je uspješno realizovao Đorđe Spasić. Ponovo preuzima odgovornost. Ispred sebe ima iskusnog Svetislava Verkića. Koji je ne tako davno debitovao u dresu reprezentacije. I brani Verkić penal. Dolazi Spasić do lopte. Tri odbrane i jedan sedmerac učinak Verkića. Do sadašnjeg toku meča. Bejn, Pavlović. 20 sekunda pa će obe ekipe na raspolaganju imati po šestoricu rukometaša. Pokušao je sada Bejn. Samo prečka. Ostaje plus 2 za novosadski tim. Ajmo podrška rukometašima Vojvodine. Ima problema Verkić da dođe do lopte koja se zapetila u zaštitnoj mreži. Marijanac. Nikolić. Puštena lopta. Do Rajka Prodanovića koji siguran u realizaciji sa krilne pozicije. Zbog četka 27. minuta. Plus 3 za Vojvodinu. 13-10. Vejn. Sretenović. Pavlović. Bejn. Deveterac za Železničar već je izveden. Pokušava i uspjela. Bejn nije bilo baš najpovoljnija situacija, ali
13-11, Vejn je spretno iskoristio to, u 27. minutu smanjuje prednost Vojvodine, a Kocić upisuje i četvrtu intervenciju, Nikolić. Rodanović, Nikolić, Marijanac. Čelica, Marijanac. Koškanje Mađara i Trkulje, rekao bih. Zbog toga igra u intervencijama prekinuta. Oko 2,5 minuta do kraja prvog poluvremena. Marijanac, Čelica, Marijanac, Nikolić. Da se šutira, Čelica, još jednom Kocić, sjajno, peta intervencija u dosadašnjem toku meča. Ima problema Kocić posle ovog šuta, dobio je udarac u predelu lica. Nastavit će sa igrom, Železničar u napadu, Pavlović. Sretenović, Pavlović. Vejn, Pavlović, kombinuju bekovi Železničara, Živković, Sretenović, Vejn, Pavlović, prolazi Pavlović i pogađa. Drugi gol Aleksandra Pavlovića, smanjuje na 13-12. Nikolić, promaše Nikolića, ali evo sedmerca. Evo sedmerca. Broj 2 za Vojvodinu, toliko je izveo i Železničar na drugoj strani sa polovičnim ishodom, učinkom zapravo. Grozdanić, ali Kocić skida sedmerac. Prvi zaustavljeni sedmerac i pet intervencija ima Kocić za sada. 13-12, prednost Vojvodine i napad za Železničar koji može da donese izjednačenje. Poslednji put nerešeno je bilo u 24. minutu kod rezultata 10-10. Pavlović, Sretenović, Pasić, Vejn, Jevtić, Pavlović, Vejn, uspetljao se Sretenović, nezgodna ova bila lopta upućena njemu. Prilika za kontrakciju Vojvodine. Grozdanić, peti gol. 14-12. 30-ak sekundi do kraja prvog poluvremena. Nije uspio Železničar da realizuje napad za izjednačenje. A videli ste na drugoj strani, Grozdanić lako je rešio ovu situaciju, oči oči. Sa golom na Kocićem, za razliku one prethodne sa linije 7 metara. Dva gola prednosti u finišu prvog poluvremena za novosadski tim. Daje uputstvo za ovaj verovatno poslednji napad u prvom poluvremenu trener Veselin Vujović. I kreće ta akcija. Pižurica. Živković, Pižurica, Pavlović, Sretenović, Pavlović, još 12 sekundi, Pižurica, Sretenović, dobro se postavio Trkulja, poslednje trenutke u prvom poluvremenu, evo i sirene. Dakle, posle 30 minuta igre u meču četvrtfinala nacionalnog kupa, u Sportskoj hali Slana Bar u Novom Sadu, Vojvodina Železničar, 14-12.